Glavni favorit za osvajanje prvog mesta u prvoj rukometnoj ligi Istok, grupa B, za muškarce, niška ekipa Železničar Jug je lako savladala u hali K ekipu omladinskog rukometnog kluba Pirot rezultatom 39-24. Gostujuća ekipa je već u 7. minutu povela sa 4-0 i ta prednost je do kraja poluvremena narasla na 10 golova razlike. U drugom poluvremenu trener Železničara Vladan Stošić nije vraćao u igru kapitena Andriju Mađara, ali su poletni igrači gostiju nastavili dominaciju na oba kraja terena. Na kraju meča najubedljivijih plus 15, 39-24. Za igrača utakmice je proglašen Mihajlo Stevović sa 7 pogodaka. Pratio ga je saigrač Matea Stojanović sa istim brojem golova. 6 je postigao Đorđević, a 5 Petrović za Nišlije. Kod domaćih najefikasniji je bio Petar Jovanović sa 8, a kapiten Gogov je dao 5. Trener gostujućeg tima Stošić istakao je da je ovo bila očekivana pobjeda njegovog tima. Cilj ovog kluba je da ekspresno vrati niški rukomet tamo gde mu je mesto, u elitu. Mi smo formili novi Železničar i cilj je odmah u prvoj godini da se preskoči ovaj rang takmičenja i napravili smo ekipu za taj cilj i to je to. Trener Pirota Saša Ljubinković je potvrdio da je ishod ovog meča očekivan. Prvo bih čestitao gostima na izuzetnoj utakmici, fair, korektnoj. Vidi se da su momci spremni. To je ekipa koja je sastavljena od vrhunskih igrača koji su doskoro igrali Super B ligi. Oni su sa tim ciljem su se iskupili da se rukomet u Nišu vrati na one stare staze. Tu su dosta iskusnih igrača, videli ste da su uigrani, momci treniraju, rade. Ekipa koja će garantovano znači, prvi da budu ide u viši rang takmičenja. Što se nas tiče, dosta problema imamo, ne skupljamo se, ne treniramo. Evo sad smo bez 3-4 igrača ponovo u sastavu. Teško jeste, borimo se, bit će to. Ja se nadam da nije ova ekipa gde smo mi mogli nešto da uradimo i tražimo bodove. Čekamo naredne protivnike koji su tu rame uz rame s nama gde možemo da odigramo dobro i da uzmemo bodove. Pirotska publika je imala priliku da vidi vrhunskog rukometaša Andriju Mađara koji se vratio iz inostranstva da pomogne Nišlijama. U suštini s majčine strane majka, baba i cela ta familija. I odavde je tako da smo manje više, baš kad smo dolazili reko celo detinjstvo, smo veći deo godine bili ovde, tako da drago mi je da sam se vratio posle toliko godina, jer ja kad sam prethodno bio je, hale nije bilo. Tako da, sa te strane, stvarno lepi utisci, a i nova ekipa, krenuli smo bukvalno od početka, mislim da Niš kao najveći centar ovog dela Srbije zaslužuje da ima ozbiljnu ekipu, krenuli smo od početka, za sad ide solidno, pa ćemo da vidimo. U narednom kolu ekipa Pirota gostuje u Nišu timu Mladosti 2012, dok Železničar Jug dočekuje Žitorađu.